U današnjem videu ćete čuti na kojim kriptovalutama će se desiti otključavanje u mesecu oktobru. Znate da sam u prošlim klipovima pričao što se tiče otključavanja. Ako planirate da dokupljujete, ako planirate da kupite, ispratite ove datume, možda bude mali pad na ovim kriptovalutama. I poslušajte. Prva kriptovaluta na koju će se desiti otključavanje ili takozvano ubacivanje novih coina u cirkulaciju je Immutable X sa cenom trenutnom od 0,57 dolar cent. Otključavanje će se desiti 7. oktobra. Immutable X ima trenutno 59% otključanih coina, a 7. oktobra će se desiti otključavanje od 1,55% od ukupne cirkulacije ili 18 miliona coina. Ta vrednost otključavanja će biti 10 miliona dolara. Tako da ako planirate da kupite, ako planirate da dokupljujete, ispratite 7. oktobar Immutable X. Sljedeća kriptovaluta je Aptos. Aptos ima trenutnu cenu toku snimanja $5.41. Trenutno je otključano samo 18% coina, a otključavanje će se desiti 12. oktobra gdje će biti ubačeno novih 1,91% od ukupne cirkulacije ili 4,5 miliona Aptos coina. Vrednost tog otključavanja je 24,5 miliona dolara. Kažem samo 18% je otključano, a kao što vidite, otključavanje će se dešavati do 2033. godine. Otključavanje će se desiti i na Ape coinu u oktobru mesecu. Trenutna cena Ape coina je 1,25 dolara. 54% je otključano Ape coina, a otključavanje sljedeće će se desiti 17. oktobra, gdje će biti ubačeno 4,23% od ukupne cirkulacije, ili ti 15,5 miliona novih Ape coina. Ta vrednost tog otključavanja će biti skoro 20 miliona dolara. Tako da, kao što vidite, i Ape coin bukvalno do 2026. godine će se dešavati konstantna otključavanja na njemu. Jedno od većih otključavanja što se tiče ovog videoklipa desit će se na X Infinity-u sa cenom trenutnom od 4,56 dolara, gdje je 67% otključano. X Infinity coina, kažem, desit će se novo otključavanje 20. oktobra, gdje će biti ubačeno 11,5% od ukupne cirkulacije, što je 15,13 miliona novih X Infinity coina u vrednosti od skoro 70 miliona dolara. Ako planirate da kupujete, ako planirate da dokupljujete, ispratite X Infinity i datum 20. oktobar kada će se desiti nova otključavanja. I za kraj videa posljednja kriptovaluta što se tiče otključavanja za mesec oktobar je Singularity Net ili ti takozvani AGIX coin sa trenutnom cenom u toku snimanja 0,18 dolar centi, gdje je ukupno do sada otključano 68% coina. Otključavanje ili ti ubacivanje novih coina u cirkulaciju desit će se 28. oktobra, gdje će biti ubačeno 0,77% od ukupne cirkulacije, ili novih 9,5 miliona AGIX coina. Ovo su bile te neke kriptovalute, kažem, na kojima će se desiti otključavanje i ubacivanje novih coina u cirkulaciju. Samim tim, puno puta sam pričao kada se dešavaju otključavanja, moguće da će se desiti i mali pad u ceni i zašto ne bi dokupili ili kupili jeftinije. Tako da, to bi bilo to što se tiče ovog videa. Nadam se da vam se svidio. Ako jeste, ostavite like, podržite kanal pretplatom, a mi se vidimo u sljedećem videu.